BH delegacija na čelu sa Denisom Zvizdićem na sastanku sa evropskim komesarima predložila je 5 projekata koji su ušli u takozvanu osnovnu mrežu projekata regije. Koridor 5C, on je ušao kao prvi prioritet u ključnu osnovnu mrežu. Druga cestovna komunikacija je na relaciji Gradiška, Banja Luka, Travnik, Lašva. Kada govorimo o željezničkom prometu, ušao je koridor 5C željezničkog prometa, dakle Bosanski Šamac, Sarajevo, Mostar, Čapljina. U segmentu zračnog prometa, naš projekat koji smo kandidirali, koji je prihvaćen, je modernizacija i proširenje kapaciteta Sarajevskog aerodroma kao aerodroma u glavnom gradu i međunarodnog aerodroma i u vezi sa plovnim komunikacijama prihvaćeni su naši projekti rehabilitacije plovnog puta Save sa izgradnjom i proširenjem kapaciteta i osposobljavanjem luka u Brčkom i u Bosanskom Šamcu. Osim ovih osnovnih, predloženo je još nekoliko projekata koji su ušli u takozvanu proširenu mrežu projekata. Naš prijedlog da dio dionice Jadransko-Jonskog autoputa ide kroz Bosnu i Hercegovini u nekoj dužini od 110 km zbog i kandidovali smo željezničku prugu Banja Luka, Doboj, Brčko, Banja Luka, Doboj, Tuzla, Brčko koji su ušli u širu sveobuhvatniju mrežu transportne povezanosti unutar zemlje i Bosne i Hercegovine sa drugim zemljama Zapadnog Balkana. Evropska unija je zajedno u saradnji sa zemljama Zapadnog Balkana odlučila da praktično određene ovaj prostor umreži prvo sa transportom, posle sa energetikom i da za to kroz projekte obezbijedi odgovarajuća sredstva. I juče na ovom sastanku većina premijera je naglasila da naravno želi približavanje i brži napredak ka Evropskoj uniji, ali za tako nešto potrebno je dosta novca. Zvezdić smatra da će stupanje na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju između Bosne i Hercegovine i Evropske unije ojačati poziciju naše države u Evropi i regionu. Bosna i Hercegovina i Evropska unija time uspostavljaju i istinski i formalni politički dijalog koji će se kroz niz tijela koja ćemo formirati u narednom periodu obavljati u skladu sa dinamikom realizacije sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. EU će navedene projekte koji moraju biti gotovi do 2030. godine finansirati u iznosu od 1 milijardu eura, a ostale međunarodne financijske institucije pomoći će sa ukupno 10 milijardi eura.